CNN tvrdi da im je iz Trumpovog štaba javljeno da će predsjednik SAD-a tražiti ponovno prebrojavanje glasova u Wisconsinu. Rezultati u Wisconsinu su, najblaže rečeno, sumnjivi. Demokratski kandidat Joe Biden je u toj državi u jednom trenutku dobio 100% prebrojanih glasova posle pauze te prešao u vođstvo. Na osnovu 99% prebrojanih glasova u američkoj saveznoj državi Wisconsin, demokratski kandidat na predsjedničkim izborima Joe Biden u blagom je vođstvu od oko 20.000 glasova nad aktualnim predsjednikom Donaldom Trumpom. Uprkos se blagoj prednosti Bidena, rezultat je suviše tesan da bi moglo da se predvidi ko će pobediti u toj državi.